Poslanici Skupštine Vojvodine usvojili su predlog da nova vlada Vojvodine ima 11 sekretarijata. U prethodnom sazivu pokrajinska vlada imala je 12 sekretarijata, a u narednom sazivu imaće jedan manje. I to tako što je sekretarijat za privredu, na čijem čelu je bio novi predsjednik Skupštine Ištvan Pastor, postao sekretarijat za rad, zapošljavanje i ravnopravnost polova. Mandatar nove pokrajinske vlade Bojan Pajtić saopštio imena budućih sekretara u novoj vladi. A novi sekretari su Goran Ješić, DS Poljoprivreda, Zoran Radoman, DS Finansije, Branislav Bugarski, Demokratska stranka, sekretarijat za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu, Nataša Pavićević-Bajić ispred DS-a, zadužena je za energetiku, Slaviša Grujić ispred Lige, zadužen za informisanje i kulturu, Marinka Čobanu ispred Lige za sport i omladinu, Vesna Kopitović, Demokratska stranka, sekretarijat zdravstva, Slobodan Puzović, Demokratska stranka, ekologija. Resore su zadržali Miroslav Vasin, privreda, zapošljavanje i ravnopravnost polova, Andor Deli, Savez vojvođanskih Mađara, upravu i propise i Dragoslav Petrović, sekretarijat za nauku i tehnološki razvoj. Nova vlada Vojvodine biće manja, efikasnije i po svom sastavu autoritativnije od prethodne, rekao je Pajtić. Ljudi koji će činiti vladu su u ovom dosadašnjem delovanju pokazali izuzetnu stručnost i siguran sam da će nova pokrajinska vlada biti efikasnija. Dodajući da će osnovni ciljevi te vlade biti obezbeđivanje radnih mesta za građane Vojvodine i ulaganje u poboljšanje kvaliteta lečenja i obrazovanja.